Sredačan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Ja sam Jurica Gudelj, a sa mnom su danas u studiju lideri štrajka zdravstvenih djelatnika Hercegovačko-Neretvanske županije, Dalibor Vuković i Ivica Anić. Dečki gospodo, dobro nam došli. <gled> Bolje vas naše, hvala na pozivu. Hvala. E, štrajk zdravstvenih djelatnika traje, po mojoj mišljenju, već predugo. E, međutim, iako je bilo priče u javnosti i to podosta, o tom problemu, mene se i dalje čini kako je priča nedorečena. Zato smo evo sjeli danas ovdje da malo o tom u svemu porazgovaramo. Uh, Dalibore, ti si predsjednik, uh, predsjednik sindikata zdravstvenih djelatnika HNŽ-a. Uh, evo, kaže nam, zbog čega se točno štrajka? Ako prvo možda našim gledavacima da pojasnimo znači šta je kolektivni ugovor. Kolektivni ugovor je u stvari Uh, zakon o plaćama za zdravstvene djelatnike u Hercegovičko-Neretanskom kantonu, odnosno kolektivni ugovor regulira naše koeficijente uh, pomoć kojih se ova izračunava uh, u konačnici naša plaća i uh, također predviđeno je uh, zakonom o radu da se pregovara znači sa poslodavcem i da se taj kolektivni ugovor uh, on se znači donosi uh, u pregovorima sa poslodavcem, u ovom našem slučaju trenutno znači sa vladom Hercegovačkog neopetarskog kantona. E, uh, još prije dvije godine ovaj kolektivni ugovor naš znači zakon o plaćama da ga tako nazovem je ovaj prestao da važi dakle ovaj to je bilo ovaj jedino povećanje ovaj plaća zdravstvenih radnika u posljednjih dosta godina znači uh, imali smo to jedno povećanje i kad je došlo vrijeme znači da se ovaj pregovara za novi kolektivni ugovor, znači zdravstveni radnici, odnosno njihovi predstavnici sindikat je ovaj uputio jedan zahtjev znači vladi i tako je počela sva ova priča. A, što, što se traži? Što, što zdravstveni radnici traži? Zdravstveni radnici traže dakle povećanje plata. Znači, jedna od dvije strane u pregovorima uvijek pošalje zahtjev, znači stavi svoje zahtjeve, pošalje znači, ovoj drugoj strani zahtjev za pregovaranje i tada počinje proces znači, dogovaranja, pregovaranja, mirenja, a sve to predviđeno zakonom iz razloga da bi u najkrajnjoj nužli do, tek došlo do štrajka. Znači, ako dvije strane nikako ne mogu da dogovore znači, o onome o čemu pregovara, odnosno o visini plaća zdravstvenih radnika tek u tom trenutku znači kad se svi ovaj zakonski o, ono što je zakonom znači predviđeno kad se sve, sve to prođe i ako nikako ne mogu dvije strane da se dogovore tada stupa ovaj generalni štrajk zdravstvenih radnika međutim znači mi smo kao sindikati sve učinili zaista ovaj u ovom trenutku i do sada sa vladom ovaj da se dođe do rješenja međutim evo znači čini nam se a jasno da s druge strane nije bilo ovaj, volje da se riješi pitanje plaća zdravstvenih radnika. Ivice, ti predstavljaš uh, uposlenike uh, sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Uh, kako su tekli do sada uh, pregovori sa vladom? S kim ste razgovarali? Što se na tim uh, susretima događalo? Ljudi te najviše znaju sa prosvijeda. <laughs> Nažalost. <laughs> Ali, ovaj, evo, što, što je bilo Ono što nismo mogli vidjeti, dakle, iza zatvorenih vrata. Pa evo, samo još mala digresija. Uh, sindikat Srčnođer kliničke bolnice Mostar uh, je rep, jedini represivni sindikat u ovoj Županiji i kao takav predstavlja ne samo zdravstvene djelatnike, odnosno medicinsko i ne osoblje, naše zdravstvene ustavljanja, nego sve zdravstvene radnike i ne osoblje u ovoj Županiji. Uh, Kako su pregovori tekli? Kao što sam vidio, nikako što bi naši ljudi rekli iz jednog razloga, što zato što smo mi od samog početka krenuli sve uh, sukladno zakonu i podnijeli zahtjevi sve sad se ne vraćamo na to. Međutim, vlada je cijelo vrijeme to ignorirala. Posebice, znači, a, ministarstvo zdravstva gdje nismo dobili nikakav odgovor. Znači vi pošaljete zakonski, zakonski nema odgovor. Tek kad smo za prije možda nekih dva mjeseca napokon stupili i to ne u pregovore kako to nalaže a, zakon o radu, nego ajmo reći neku vrstu razgovore smo potpisali taj protokol. kako je sad to izgledalo? Izgledalo zaista pa da kažem nikako mi smo očekivali puno više od tih razgovora, jer sam, sam, ono, kad pomislite idemo razgovarati, idemo se dogovarati, idemo pregovarati, imate otisak da kad dođete da ćete izniti svoju ponudu, mi svoju ponudu. I ono što smo mi očekivali tad od ministra zdravstva, odnosno ne samo njega, nego pre, pregovaračog tima, posebce ministra Falađića i cijelog tima, jest da ćemo mi zaista u dobroj vjeri razgovarati, da približimo stavove, da oni kažu, slušajte, imamo toliko novca, pandemija, a vi tražite toliko, možete li vi, ne znam što bi rekli, ljudi malo spustiti, da se mi potrudimo da nađemo nešto, da ove zrasne radnike, da pogotovo pandemiji gdje cijeli svijet nagrađuje, da je stimulira, naši ljudi dvije godine nemaju, znači, kolektivni ugovor, imaju skoro, evo, bili smo na sedmom mjestu po plaćama, sad smo trenutno na osmom mjestu u federaciji, što je porazna činjenica. I po mi, u odnosu kakvom sedmu, osmom mjestu? Uh, bila je statistika uh, po koeficijentima i plaćama uh, koja koja županija ima. Uh -huh. I sad, na uh -huh. primjer, Saravijska je bila prva i onda sve tako po redu. Mi smo prošle godine bili točno na sedmom mjestu po plaćama od, od, deset, od deset županija, mislim. Uh, sad smo po još statistiku očekujemo sad izići uskoro ovaj mjesec. Uh, mislim da smo trenutno čak spali na osmom mjestu, je čak da nas nije pretekla ova srednje bosanska. <laughs> mislim da je tako nešto bilo. Mislim što je zaista više nego poražavajuće. I sad tijek sami pregovora. Mi kad smo došli na pregovore, to je izgledalo da ministar zdravstva i Faladžić i cijeli taj pregovarački tim, oni samo kažu, evo, pozdrave je cijeli skup i, i, ovo je, i, i glavna je stvar, ovo je naša ponuda, mi smo se suglasili da je to jedino što mi možemo Kakve dati. su te ponude i got... bile? Što, je, što su te ponude sadržavale pa ona on, njihova ponda kao daju kao a, jednako povećanje u postotku kao u doktorima. Mm -hmm. I sad to kad ljudi ovako gledaju, slušaju, rekli bi pa vidi to je u redu. Međutim, a, tu se krije i to je to je problem. Oni nisu dali u doktorima ništa u postotku, nego su dali u koeficijentu. Isto mm -hmm. ako nama 2018. godine, kad su ima po, povećali koeficijent. Tako onaj doktor koji ima koeficijent dobio je povećanje koeficijenta za 1,2. Mm -hmm. I tako na sub -specialist, i specijalista i to konačnici s isto novca. E sada šta vlada? Trebalo je nama jednako tako dati linarno povećanje, međutim oni su smisli na naši način, aha, a mi začunat koliko su oni dobili u postotku, pa da damo manje zrasnim radnicima, pa i taj postak. Kako je jedna zanimljiva činjenica, kako je kolega Dalbor pitao zaista ministra zdravstva, pa dobro, znate li koliko teži ta vaša financijski punta? Odgovor je bio Pa ne znam. Pa, a koliko god da bude, tako, koliko god da bude, mi ćemo koji ispoštovati. I nije tu bilo nikakvog razgovora. Oni kažu svoje i onda dadnu nama riječ. Mi kažemo pa pitamo i normalne stvari da razjasnimo. Eto, mi isto kažemo, završimo, jel to, to vidimo sljedeći put. I to vam je cijelo vrijeme razgovor. A onda čuje izjave iz vlade, iz ministarstva, kako trebamo razgovarati do besvijesti, kako trebamo, a, kako nas pozivaju. Evo, pozivaju već ne znam po koji put medijski, mi do dan danas nismo dobili nikakav poziv, da sjednemo ljudi pa da to riješimo na nekako treba. Nikakav poziv. Dalibore, spominje se 17 milijuna, 18 milijuna, što te zapravo nekakve i ponude i zahtjevi znači? Što znači kad kaže nudi vlada 18 milijuna? Što to znači? Pa dakle, to više puta, znači, ponovio u medijima, to znači po vladi 18 milijuna, ali kriv jednu veliku znači, činjenicu koju mi stalno ovaj, spominjemo, a koja njima njih najviše živcira, posljedno resornog ministra zdravstva. A to je činjenica da ja im kažem da je to, znači, kad se prevede u stvarnost, dva puta po 25 konvertibilnih maraka povećanje, znači jedno je našoj spremačici, u prve godine 25 maraka i druge godine 25 maraka. Zamislite kakav bi to sindikat bio koji bi to potpisao. Znači. I on tu ova činjenicu kriju i vješto znači pokušavaju znači sa a, svojom informacijom da je to 18 miliona znači onako kreirati e, javno mijenje da e, čak i pomisli znači da su ovi zdravstveni radnici bahati znači da toliko im se nudi a, vlada je toliko veliko dužna pa ali kriju ovu činjenicu pa znači u to njihovoj pomđi od 18 miliona e, jasno se vidi znači da sve ono što je evo recimo niže ispod srednje stručne spreme zdravstvenog radnika medicinske struke ta zanimanja vrlo malo dobivaju na plaće. Mi želimo kao sindikat dakle, da svaki zdravstveni radnik osjeti povećanje plaće. Da se zna zašto smo se borili, i da, da, da se ima za što boriti, da naša recimo spremačica i svi ovi koji ovaj, u ovom trenutku po vladnom prijedlogu ovaj, skoro ništa ne dobivaju, ti ljudi normalno da su ogovorčeni, znači njih ima oko 400, znači po našoj statistici, znači mi želimo da oni dobiju znači, adekvatno povećanje plata, da, da ti ljudi imaju najmanje plaće, a bore se isto kao i svi ostali zdravstveni djelatnici, znači i ovaj riskiraju svoje živote i ovaj riskiraju znači zdravlje i sebe i svoje ovaj obitelji i ni se nikako ne može znači upoređivati sa žao mi je što to moram reći što oni tvrde dakle vlasti upoređuju i portali i tako dalje znači kreiraju javno mišljenje i uspoređuju recimo sa radnicama iz konzuma ili tako neki znači nažalost oni imaju male plate to je stvar njihovog sindikata i tako dalje međutim znači zdravstveni radnici mi tražimo znači da svaki naš član dobije adekvatno povećanje, da se osjeti to povećanje, da naša i spremačica odlazi zadovoljna i sretna na posao, ne kao sada a sa jednom minimalnom plaćom koja jedva s njom može preživjeti. A, o koliko ljudi mi zapravo govorimo, koliko ljudi vi zastupate? Ovako, ova dva sindikata znači zastupaju oko dvije 1600 zdravstvenih radnika, a recimo oko 3000 otprilike, ili do 3100 imamo, znači, ukupno zdravstvenih radnika, osim liječnika koji imaju svoj sindikat. Dakle, iz razloga je to što neko nije član sindikata, ili što neke manje zdravstvene ustanove nikako nemaju formirane sindikate, a ovi sindikati i za njih pregovaraju. Jer jednostavno, kad se kolektivni ugovor potpiše, on je važeći za svaku zdravstvenu ustanovu, za svaki međun, bilo koje zdravstvene ustanove na teritoriji Hercegovačka I se kako trenutno stoje stvari? Evo, gdje je cijela, cijeli proces? Gdje je stao? Pa evo, mi smo zaista odradili sve što smo mogli. Evo, mi smo sada prije možda nekih, čak više sad od jedan dana, deset dana, a poslali zaista tu pondu vladi koja košta nekje oko 17,2 milijuna. Dakle, dana. vi tražite manje? Mi tražimo manje. Je ono što je u jednoj prilici kolega Dalbo rekao, mi smo izvršili samo a, dobru preraspodjelu tog novca. I, i tako da smo na takav način uh, uspjeli čak ajmo reći, i povećati još dodatno uh, koliko toliko znači, plaće našim radnicima. Uh, vi kad pogledate onu tabelu, vi ćete vidjeti novu, uh, da tu već dvije, tri kategorije, zaista koje su navedene, kad vidite njihov postak, uh, nema nula uposlenih. Tako da je to već manje kategorija, manje sve i mi smo sa našim a, ekonomskim timom to riješili zaista baš onako kako treba. A, ono što je samo jako bitno naglasiti, a, ne može se reći niko iz vlade pa čak ni iz ministarstva financija da je naš izračun loš, nije dobar, vakav, nakav. Ovo je jako bitna stvar. Zašto? Zato što kad smo imali prije možda nekih mjesec dana sasnak ekonomskih timova Tu, tu tu sam bio ja osobno, bio naš ekonomski a, tim i bio je tim vlade ekonomski i um, mi smo dogovorili točno onako zajednički a, kako se začunavaju plaće u prosjeku kako ide kako postotak I na taj izračun je i vlada izračunala da mi, na primjer, tražimo 30, pa 20, pa sada i 18. Mm -hmm. Na istom tom izračunu smo i mi radili izračun i došli do njega. Čak, evo, ići, ići korak dalje, ako kažem, a, naša ponda za ovu ugodnu i za iduću, rekli smo da vrijedi, se, da je teži 17,2 miliona. Ako mi izmijemo obzir da smo već izgubili ovaj četvrti mjesec, pa sigurno, evo, skoro i peti, ta ponda već je i koji milijun još manja. Tako da zaista evo nema izgovora vlada, sad ne može opet naći izgovori da kaže na način uh, sindika dodbija ili nemo pad. Znači kvalitetna preraspodjela, jest bilo zahtjevno da dođemo do toga, ali smo uspjeli i sad je sve na vladi vlada uvijek kaže poziva, traži, želi ovo riješiti, zdravstveni radnici, pa evo, mo, mogli smo ovaj tjedan mi već to riješiti, da potpišemo, da nazovnu, pozovu nas i kolegu naš ekonomski tim, i ja mu kaže za to završiti, vrlo jednostavno. Međutim, vi samo čujete medijski podrška, poziva, a to toga na kraju zaista ne bude u nište. Mi za sada nismo dobili poziv, očekujemo, evo, možda još ovaj tjedan, a nakon toga, evo, naravno, sindikat će poduzeti određene radnje, stvarivanje svojih prava cilj. Uh, gdje je prostor za kompromis? Ok, a evo, mislim, ljudi kad gledaju sa strane, jedna strana traži jedno, druga želi drugo i tako, traje to neko da se tako ja izrazim na tezanje, jedni jedno, drugi i drugo, neko u ploču, netko u klin, ali gdje je zapravo realan, realan prostor za kompromis sa strane zdravstvenih radnika? Ovako, dakle, vrlo je jednostavan Znači, od početka, znači, kad kažete pregovori, to znači da dvije strane pregovaraju. Znači, ne može jedna strana, znači, u tom slučaju, staviti pondu i kazati ovo je jedino što mi možemo vam ponditi i gotovo je. a deklarativno tamo izjavljivati znači da treba pregovarati, razgovarati, doći do zajedničkog rješenja, a ultimativno samo ono što je od početka, znači pondla, to držati na stolu i ni jedne jedine marke do sada, ne korigirati svoju kondu ili manje ili više od toga što je ponudila prvi put. Znači, ne može doći do kompromisa, a sa suprotne strane sindikat tri puta koriguje svoje ponude približavajući se onome znači nekoj sredini, znači da dođemo do nekog balansa upravo na onakav način kako je propisan zakonom, znači pregovorima, razgovorima, dogovorima. I znači u ovom trenutku važno je da svi i naši zdravstveni radnici i gledalci znaju da vlada jednostavno je zacimentirala svoju pondu i ona želi ili to ili ništa. Pazite. I stavila je, zadnja njena izjava je bila ponda stoji, ako hoćete hoćete, ako nećete, nećete a to je dva puta po 25 maraka za 400 NK radnika ili a deklarativno znači u javnosti kaže treba se razgovarati, pregovarati. Mnogi je pozivaju da razgovara i pregovara, pa evo neki čelnici skupštine kao najvećeg držav, najvećeg tijela, znači ovaj upravljačkog, znači u našem, u našem kantonu i tako dalje. Tako da da je to jasno svakome evo odavde ih još jednom znači da je ovo jasna činjenica gdje znači oni jednostavno ništa ne čine i ne može doći znači do kompromisa. Mi smo rekli mi nećemo potpisati takav njihov prijedlog tek kad znači resorni ministar kao član pregovara i predsjednik pregovaračkog tima zaista nešto učini, znači kad nekim neko naredi, ja uvijek kažem, vjerovatno nije donesena ključna politička odluka da se znači riješi problem zdravstvenih radnika. Dogod ta odluka pomeni se ne donese, ovi, znači, od koji zavisi ostvarivanje prava, prvenstveno resorni ministar zdravstva, resorni ministar financije, premijer vlade, e, ništa u ovom trenutku znači ne čine, nego jednostavno pasivo promatraju i gledaju ova, ovakvu agoniju zdravstvenih radnika pored što, toga što se borimo, znači, za živote pacijenata, za života i svoji, svojih obitelji, znači, moramo ovdje se, znači, boriti i sa vlasti da dođe do pregovora i pokušaja dogovora kolektivnog dogovora. Vi ste još tu u nekakvoj nezahvalnoj poziciji, jer Aktualna, i dalje aktualna izvršna vlast ovdje u Hercegovačkoj Neretvanskoj Županiji je zapravo u tehničkom mandatu. Dakle, vama bi puno bolje bilo da je se uspostavila nova vlada, onda bi ta nova vlada imala vjerovatno i neku svježinu i neku želju za dokazivanjem da nešto uradi. Ova sadašnja ovaj, vlada zapravo njima svaki dan može e, ti ljudi koji su ministri svaki dan može im prestati mandat i treba im prestati mandat, treba se izabrati nova vlast. Misliš li da je, mislim, sigurno da jest, ali evo kako razmišljaš o tom, o tom dijelu priče, ovaj, koliko je to otegotna okolnost? Ja uvijek kažem, znači, vlada nije tehničkom mandatu kad god treba namaknuti pare s sebi i svojim firmama koje podržava i svojim, znači, političkim, znači, ovaj ideolozima, odnosno onima koji ih jel, podržavaju u svojim političkim strankama, znači bilo što što je njihov interes, znači i gdje oni žele da nađu pare i da se tu pare usmjere, znači tad vlada nije u tehničkom mandatu. Kad treba riješiti ovaj pitanje zdravstvenih radnika, često se može provući i čuje se to pa vlade u tehničkom mandatu. Znači, oni su do trenutka kada ostupe ili dok ih neko ne smijeni ili dok ne, ne, siđu, ono što kaže narod sa svojih pozicija, oni moraju biti odgovorni političari i ovo su ključni, uh, ovo su ključne stvari koje oni bi morali u ovom trenutku ovaj, riješiti kvalitetno zadovoljstvo zdravstvenih radnika. Mi ćemo ju pamtiti čitav život kao ljude, znači, od kojih je zavisla naša prava, ako i nisu željeli, znači, ni u najmanjoj mjeri, znači, razgovarati sa zdravstvenim djelatnicima i s njima riješiti ovaj problem. Na kraju će ispasi i da su, jel tako, potpuno nesposobni ako glavni problem, znači, u Županiji i kantonu nisu iznašli snage da riješe i vi li razgovarali sa nekim od zastupnika u Skupštini, dakle zakonodavna vlast. Oni su novi, <laughs> oni su u novom svježem mandatu. Jeste li s njima imali neke kontakte? Nismo, nismo nikakve kontakte, niti ih nas pozivali. Jeste li pokušali, možda bi to mogao biti neki put pa da Vaš, evo, vaš, Možda, ali nismo mi zaista htjeli niti nas zanimanj bilo kako vrsta politike, ne želimo se tu nešto miješati, mi imamo zakonski s kim mi pregovaramo i mi se zaista toga pravno držimo, kao i sve onaj, do sad onaj što, što radimo. Ali evo, možda ne, to bude neka ideja za neku budućnu zalu pa da vidimo ukoliko se ovako ne riješi, da možda da tražimo neki sastav možda sa svim političkim strankama. Znači, on, on, um, mislim, u smislu članovima skupšne, pa ona pa da se vidi da, da, razgovaramo, jer ovako dalje stvarno ne ide. Da, zašto govorim iz razloga što nama građanima ni, nikako ne odgovara ovaj štrajk. E, u, i, evo, svjesni smo od svega u okolnostima u kojima živimo i naravno građani žele što prije da se ova stvar završi. E, zbog toga promišlja, možda na, ako ne ide na ovim putem, da krenete tražiti neki drugi put. Mi zaista stvarno sve činimo, pazite, znači a, protestujemo, pravno se borimo, a borba nije ravnopravna, ali ono što kažu naše savješće, isto je mi zaista radimo sve samo za naše radnike i ono što želim medijino istaći, da smo, ja mislim, zaista jedna sindikat ne samo u Župani, nego u državi koji je zaista primjer kako se bori za svoje ljude i takav ćemo bar, dok smo mi u mandatu, tako ćemo i ostati. A, mi smo puno ranije upozoravali da ne dođe do štrajka, moli, pa ste dvije godine. Pa sam da prebaci u vrijeme pandemije, pa nismo ni, nikako pandemije. Nije bila pandemija 2000, ne znam, tamo 18. 2019. došla je tek 2020. Vi se borite za svoja prava me sačat. Znači, mi smo govorili već u šestom mjesecu, kad smo poslali do kad smo trebali 24. Ok smo poslali, na 25. Ok smo imali već trebali imati odgovor vlade, da sjednemo skupo ovako za stol i da pregovaramo. Tako nalaže zakon. Pa ste, oni se tek oglasili tamo u devetom, desetom mjesecu. Prošli četiri mjeseca oni nisu tijeli ni da čak da odgovore na dopis. I onda se na kraju a, sindikat probacuje više trajkat u vrijeme pandemije. Tad je vrijeme već pandemija bila stala, sad je opet zakutalo. Sad znam se kako, je, kako su frustrirani zrastni radnici kad se neko prema, prema vama tako obhodi, vi radite u covidu, po cijeli dan gledate ljude kako umiru, a radite, borite se, jedva dišete pod onom maskom. Znači, ona, ona ko to nije vidio, nije, nije proveo, na primjer, bar jedan dan, a teško mu je to objasniti i onda te ljudi a, svoj dio slobodnog dana, jedan dan kad imaju iziđu i štrajkaju da bi se izborili za svoja prava. Pa ovo je jedinstven slučaj, pa mogu reći ne, ne u državne, nego u cijeloj Europi. To mislim, mi nama to nije shvatio. Mi znamo da to ljude onaj frustrira i meni bi prvog. Pa Ali mi nemo drugog načina, da mi imamo kakav drugi način, da, da ne moramo štrekati, da možemo na takav način pristupo soldavca, mi bi kako da isto, Ne bi zaista radili ovo ali ovo je zadnji korak. Nalbore, bilo je tu i prosvjeda, prosvjedni šetnji, zasadni radnici, djelatnici okupljali su se ispred vlade, pa se pokušalo ovaj, ispavati ispred vlade, boraviti 24 sata tu. E, šta, kaka, kakav je rezultat te akcije, kakav su rezultat polučile? Pa ste, dugo vremena smo mi morali svojim akcijama natirati vladu samo da nam odgovori to građani moraju znati, naše zdravstvene radnice. Znači, dugo vremena nisu uopšte želili da razgovaraju s nama, uopšte da te prime, da pošalju poziv za pregovore, za razgovore. Znači, svaka akcija je urodila plodom na način u tom trenutku da smo išli stepenicu dalje. Pa u jednom trenutku smo ih našim osobnim, znači, dolaskom ispred vrata vlade i pozivanje medija, takvom jednom akcijom došli smo do toga da, da je krenuli su neki pregovor. Znači vi morate njih izvrgnuti ruglu, dove znači tu poniziti sebe, doći znači ovaj raditi stvari, znači akcije koje sindikat treba da radi, mi smo tu da i radimo, da bi natjerali ovaj po jedan mali korak znači premijera Nevenka Hercega i ovaj resornog ministra zdravstva koji pomeni na jedan vrlo bahat način do sad su se odnosili prema zdravstvenim radnicima. Možda i u ovom se odnose, pa to ti, svakom je to jasno, pazite. Znači njihova inertnost, njihova, njihovo ignoriranje uopće, znači nas kao zdravstvenih djelatnika, pa čak i stalno miješanje, znači ono što je proti te njihove rade, unutrašnje funkcioniranje, pa kad sindikata, pa kada se sjetimo da su željeli i tim koji dolazi na pregovore ispred sindikata kreirati kako oni željeli i postaviti ljude kakve oni žele, ovaj, do, do, doista on govori o težini borbe koju je sindikat morao proći da bi uopće došlo do bilo kakvih pregovora i kada su konačno pregovori došli, onda smo vidjeli da je sve to samo znači za javnost, da oni se uslikaju, da kažu da se nešto dešava, da premijer zaštiti sebe, da ministar zdravstva zaštiti sebe i ministar financija zaštiti sebe. Svi su oni za nešto, a u stvari nisu za ništa. Ivce, ti predstavljaš, dakle, kako smo rekli, uh, sindikat Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Sve, I to je reprezentativni sindikat. Uh, međutim, Sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar ne financira samo Hercegovačko-Neretvanska županija. Dakle, trebala bi i Zapadno-Hercegovačka i, ako se ne varam, tako je. Ovaj, uh, Jeste li razgovarali nešto sa zapadnohercegovačkom županijom, ispunjavali zapadnohercegovačka županija svoje obaveze? Sada govorimo samo o uposlenicima SKB-a. Da, vi, vidite, mi ne možemo se miješati u, u te stvari. Mm -hmm. Mi smo sindikat, mi ne možemo se miješati u rad i uh, menadžmeta naše kliničke bolnice, mm -hmm. ne možemo se miješati u rad vlade, to je stav naše bolnice, to je stav vlade ove HNŽ-a i on to trebaju. Mi se samo moramo držati znači dvije stvari, to je zbor se za naše članove i držati se zakon o radu koji jasno kaže da u ovom slučaju mi pregovaramo samo isključivo sa vladom HNŽ-a. Mm -hmm. Da piše da pregovaramo slučajno, možda i sa nekom županijom, i sa fedijom, federacijom koji su osnivači, pa mi bi sigurno bili i u Sarajevu, bili bi možda u zapadnoj Hercegovačkoj, svi tim županijama, međutim ne, kaže ponavno držimo se zakon, zakon jasno ne kaže, pregovarati isključivo sa vladom HNŽ-a, a ona preko svih svojih poslodavaca, onima koji plaćaju županijama, dogovara šta je kako izmiruje i to je u jednu ruku i stvari menažment, tako da mi tu nemo šta sindikat se miješati. Dakle, vlada HNŽ trebala bi dogovarati se o tim stvarima sa vladom Zapadnohercegovačke županije i sa tako, s, tako pa sad ste vidjeli na ovom sastanku mislim 9.3. kad smo bili u vijećnici pozvali su sve znači predstavnike mm načelnike gradonačelnike načelnike općina županija svi pa i čak i Zapadnohercegovačke sve su živo pozvali to su oni trebali u rat mi smo otišli na taj sastanak gdje bi slušali mi pa može ružno reći jadikovke, šta se dešava tamo kako niko nema para. Tu smo samo zaista našli, ne znam, dva, tri konstruktivna prijedloga, možda od doktorce Bevande, od uh, gospodina Boškovića i zaista Bože Ćorčeja, gdje smo mogli na neki način doći do nečega, pazi, gdje možda prijedlog bio, ja mu se izbortajmo, razgovarati o tim stvarima kako da se izborimo, kako da približimo stave i, i kako da iznađemo to financiranje, da vidimo što je kako. Međutim, to je otišao u krivom način da smo samo slušali čet pet sati uh, probleme jedne županije, pa ne samo županije, nego zdravstvene ustanove. I na kraju mi ništa nismo. A dogovorili tu, mi smo samo njih slušali, opet mi rekli svoje, pa se nema nikakvog dogovora. A, a s druge strane, mi uopće nismo trebali biti na tom sastanku. Taj sastanak je trebala prije našeg imat vlada, odnosno pregovarački tim vlade, koji čini imat sa svim tim ljudima dogovoriti da izniđe s njima i onda s tom ponudom i nama prenje šta su oni razgovarali. A ne, mi smo na taj sastanak i smo zaista očekivali ponudu. Pazi, mi kad na sastanak očekujemo da se dogovaramo, razgovaramo i da što prije riješimo. Međutim, to nikad tako ne završi. To samo završi da jedna strana drži svoje i nema razgovora, onda trebamo dati izjavu kako je to nešto dobro. Pazi, kako smo mi se približili, a mi i dalje gledamo uzidjavu. Pazite, znači, skoro možda manje od dva tjedna poslali smo ponudu poslali manju pondu mi do dan danas nemamo odgovora. Pazite, nemamo odgovora iz vlade, hoćemo odpisati ili nećemo. Pa recite, nećemo, pazite, nećemo, nećemo, bar da znam. Međutim, nema nikakvog odgovora. I onda se prebacuje vi štreka to u vrijeme. Pa ako je nekomu cilj, koji je zaista cilj vlade mi, a, Ona treba u svakom trenutku to da riješi, da se zove. Isto, isto kao što zove svaku vanrednu sjednicu, može i telefonsku preko Zuma, bilo čega, ajmo ljudi koliko možemo, evo manja je ponda, idemo pozvat ljude. I mi smo rekli, mogu ispast naši heroji, a mogu ispast na kraju i grobar iz radnik radnika, što zaista, evo, ne znam, kažem. Mi smo a, činili zaista sve. A, dakle, vi ste isto bili u štrajku, odnosno podržavali ste štrajk liječnika. Tako je. Uh, što je bilo tad pa se tad i vi niste mogli ovaj dogovoriti? Što, zašto tada nije sa, sa, o, o, i sa liječnicima i sa zdravstvenim radnicima? Zašto tad se nije u paketu riješilo sve? Pa pazite, um, ja tu moram da kažem jednu stvar. Ja sam bio samo član tog presjedništa, tadašnjeg bivšeg sindikata. Ja sad ne mogu ulaziti u te stvari. Zašto tad presjednik, presjedništvo, ne bi baš uvijek u presjedništvo, ali nije riješilo to u paketu i zašto nije tražno. Ja sam čak na svoju inicijativu tražio, na primjer, jednu stvar, primjer, kad sam čuo da doktori traži 1,20, meni je bilo sulu, dedini sam bio sudržan u glasanju, gdje mi je bilo sulu da možda naš sindikat traži ni malo loke, ali kažem, to trebate pitati odgovorne ljude a, koji su tako govorili sa vladu. Pa ne, pa ja, ja, vidim, vam ja... ja samo govorim. Ali vlada je uradila tad nešto bila i to je na čak dva put medijski a, provukla. Pasite, možete počitati, ja mislim, u medijima smo počitali da je vlada na svojoj stranci, sa ne mogu biti siguran, nisam čitao njihovo, ali čitao se iz medija da je čak na svojoj stranci prenijela da je nudila sindikatu gor na tri godine. Već tada, ali jedini sindikat Jedini ovaj sindikat zdravstvene radnike to odbio. E sad, sad bi rekli ljudi, pa vidite, uh, svi su potpisali na tri godine, vi jedini odbili. A, a ono što je u suština toga, te vlada nudila na tri godine, manje nego što smo sad dobili u jednoj godini. Ona je nudila, znači, da mi tek treće godine ove, ove, sada dobili ukupno koeficijent 0,10. A dobili smo ga u prvoj godini 0,20. Pazite, koja je to ponde vlade bila to, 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 to je sramotna ponda koja, se nije mogla uh, onaj prihvati što što kaže kolega Dalbor i ovo 25 maraka je uh, dobro bilo sa povećanjem u odnosu na ono što je vlada nudila nama na tri godine a za sve zdravstvene radnike i za medicinske sestre ne znam farmaceute za sve ove to tako tako da je to zaista bilo neprihvatljivo bilo šta pristati na to Dalbore, isto pitanje ovaj evo da vidim tvoje promišljanje ovaj zašto tada prema tvojim nekom mišljenju nije to sve riješeno u paketu. Uh, vi toba oba dva ova predsjednika sindikata su došli iza toga. Izabrani na te pozicije, znači iza toga kolektivni ugovor se vas zapotpisuju. Mi ne možemo znati sada kako je tada promišljano, kako je tada odlučilo neko sindikalno rukovodstvo, kako i šta. Međutim, znači, tadašnji kolektiv ugovor je važio, znači, isplaćivane su plaće i sad je došlo novo vrijeme da se, znači, zatraži potpisivanje novog kolektivnog ugovora i u, u, ovom trenutku sa, u sadašnjosti znači radimo ovaj posao kao dvojica predsjednika sindikata i ne ilazimo na velike poteškoće. Poteškoće smatramo da najviše dolazi iz tog razloga što je ovaj sindikat nezavistan. Puno lakše znači sindikate dođu do rješenja sa vladom kad e, sindikat uzima u obzir tešku materijalnu situaciju u vladi, kad uzima u obzir tešku opću situaciju, kad pristaje na nikakvo povećanje, to su idealni sindikati za ovaj za vladu. Međutim, ako vi stvarno tražite povećanje za svoje radnike koji su zaslužili, posebno zdravstveni radnici, znači trebaju biti prioritet nad prioritetima u ovom trenutku, znači svjetske pandemije, a inače smatram da trebaju biti, i kada za njih tražite povećanje, I evo, u tom trenutku, znači, smatramo u potpunosti opravdani, znači, naš angažman u ovom trenutku, znači, da bi se povećale plati, da zdravstveni radnici, znači, mogu sa zadovoljstvom ići na svoje radna mjesta i brinuti o našim građanima, našim pacijentima. Što kažete na priče, kaže Anić ima neku političku pozadinu, Vuković ima isto neku političku pozadinu, imaju neke veze s ovim, s onim. Pa ja da znam koja je to politička pozadna, zaista. Znate <laughs> šta je najbolje? Pazite, najbolja referenca kad a, ne većina, nego pa skoro 90% političkih stranaka kažete da vi politizirate. Pazite, nema bolje referenci. Mi čiste, a, a oni, eto, sami ste kažete nečiste bilo je još razni priča, um, malo nisam postao ko najmilijunaš s ulice, <laughs> tako da bilo i ti razni priča, ali, tako da, al ne bi kažem, vidjeli ste da mi nemamo nikakve veze sa politikom, nikad nismo stavili ništa, znači, naša politika su naši izrasni radnici, i to je cijelo vrijeme. Uh, zašto ja ne bi neko, a, zašto, zašto neko, neko evo, stoji neko iza vas. Nema niko da stoji. To je, nažalost, <laughs> zbog toga smo po šatoru spavamo, zato se uh, uporno i borimo. Ali evo, uh, ti ljudi su tako mogu dokazati onaj, da niko ne stoji, samo da nas pozovu i da evo, da na zonu, da mi potpišemo kolektivni ugovor i da oni riješe to što bi rekli naš ljudi za sekund, dlan od dlan, i potpisan kolektivni ugovor. Međutim, <laughs> evo, zna se da, koga je. A, po mene je vrlo jednostavno pitanje, dakle, pazite, Ovaj, zdravstveni radnici, odnosno njih 2006. donosi odluku glasanjem koga da izaberu za svoje predsjednika, odnosno predstavnika koji će ići u pregovore s vlašćim i koji će ih zastupati. U jednom trenutku naši radnici su pametni, nas prate u svakoj sekundi, oni znaju tačno što mi radimo. U bilo kojem trenutku znači da su posumnjali u naš rad ili da ne provodimo nešto što oni tačno ne žele, mislim da bi oni reagovali u ovom trenutku imamo potpunu podršku naših zdravstvenih radnika i mi smo samo tu, dok nas oni podržavaju, da mi idemo u pregovore, radimo profesionalno svoj posao i nas dovestu stvari svih naših zdravstvenih radnika i tražimo, znači, za njih povećanje plata. Tu tu stavlja se tačka na sve te priče, znači... Ako taj, sam mogu da dovezem, da na kolegu Dalbora baš ovo što je rekao i zaista odlično je rekao, a, evo, je na primjer ja kao prijesnik, kolega Dalbora, Osobno, ne mogu nikakvu odluku sam donijeti da bi ja donio neku odluku bilo kojoj akciji bilo čemu da sindikat radi ili da sad ovo predloži ko što predloži vladi a zato postoji prošireno presednije što presednici skupština postoji naša skupština i šta ja kao presednik radim samo izvršavam ono šta je skupština naredila ili presedniku i šta je ne znam presedni što je prošireno presednije što je skupštine naredilo presjedniku i ja samo izvršavam odluke tih organa on Ja sam u to izušao. Ne moram ja biti, doći neko drugi, ali to je jednostavno prati hjerarhiju i prati naš statut. Pazite, ja samo potpisujem šta je dono moje presedništvo. Ima nas puno, imamo skupštinu, znači mi svaku odluku šaljemo u skupštinu, to je skoro 70 ljudi, a to su svi predstavnici svih odjela. I te kad se oni suglase, znači idemo tako, idemo tako, odgovara, ne odgovara, tek se tada šalje ja, ja ne, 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 mogu na svoju ruku postati neku pondu igrati se nečim životom od 17 miliona, da to nisu prošli moj ekonomski slušnjaci, da to nije videla naša skupština, da to nije izglasalo naše presjedništvo. I onda jednostavno moje samo da u konačnici izvršim. To vam je to. Jeste li, je li vam došlo ono, kroz svo ovo vrijeme da zapitate sam se što je meni ovo više trebalo? Što ja svoje živce moram <laughs> na ovo sve gubiti? Pa ste, ako ste iskusni sindikalista, kao i svaki profesionalni posao ovaj dolazi do poteškoća a po meni niko se ne bi trebao ni kandidirati niti bi trebao pristati da bude izabran na ovo mjesto ko nije spreman suočiti se sa teškim dakle teškim bremenom koje ova funkcija nosi koja se vrši volonterski a koja iziskuje toliko naprezanja, toliko ulaganja, toliko ovaj štete iz privatnog svog života, znači a o, faktički ovaj ljudi bi rekli ni za šta, ono faktički nema to toga nikak. Međutim, ova jednostavno treba imati ljubav za ovo, pa ste i suočice sa ovim da neko mora povesti ovaj znači zdravstvene radnike u borbu za ostvarivanje njihovih prava. Neko mora, neko mora preuzeti tu ulogu. Zdravstveni radnici su izabrali barem u ovom trenutku, po mom mišljenju koji imam dosta godina ovaj, sindikalnog iskustva, najbolje ono što u ovom trenutku sindikat zdravstvenih radnika ima svih 2600 zdravstvenih radnika. I mi smo, znači, spremni, boriti se do kraja, znači, dok se ne potpiše kolektivni ugovor i dalje uvijek biti, znači, ovaj, na raspolaganju svim našim zdravstvenim radnicima i pravnim, znači, savjetima i svakoj drugoj pomoći i da je ovo postao pravi sindikat, znači, onaj koji zaista profesionalno radi svoj posao. Mo, može se sto puta neko upitati što mi je ovo trebalo i kako, ali tu ne treba biti na toj funkciji niko ko nije spreman podnijeti određenu žrtvu da dođe da, do, do onog cilja za što je izabran, znači da profesionalno radi svoj posao i da ima uspjeh u tome, na zadovoljstvo zdravstvenih radnika. Ja mogu sam se nadveziti, a, cijelo vrijeme govori, majmo reći o tom povećanju plaća i svega. Međutim, nije, ni, a, to je jedna samo suštine a ono što mi tražimo. Međutim, treba tu spomenuti jednu činjenicu kada se provlači cijelo ovo vrijeme. A, kao što znamo iz, B, iz Bosne i Hercegovine, pa neće iz Mostara, dosta ljudi. Imate sad, na primjer, zrstvene radnike koji, na primjer, rad imaju posao, jednostavno napustuje ovaj posao i ode u Njemačku. A šta je to bitno? I to treba spomenuti, ljudi to ne znaju. Veliki pritisci, mobbing koji se vrši na zrstvenim radnicima. Da je to, znači, jedno... Pa ste kad vidijete na poslu u Grču, kad ne znate će se neko tres na vama, kako će biti prijetnje, ovo ono. Ljudi, ljudi čak iz bivših sindikata nisu znali uh, koja su njihova prava. I sve je bilo na rečenici neko rekao vi to morate. Pa ste isto kod da nemate nikakvi prava. I sada ono što ljudima jako bitno, vide da je prvi put sindikat stoji. Znači i pravno i stoji znači, do kraja stoji do kraja, stoji uz njih, ljudi napokon vide, radnici vide, da imaju zaista neka prava i zakonska i svakako. i da se sindikat bori za njih. I tek se sad počinje mijenjati svijest tih ljudi. I to ono što je pozitivno u ovoj priče, što se možda je nematerijalno. Jer dosta ljudi vam, pazite, iz jedne zdravstvenosti, kada jednoj godini odde možda 70, 80 ili 90 ljudi, Z zaista nije lako. Da, mislim da je to vrlo važno pitanje koje sada otvorio. Dakle, otići u Njemačku za jednu medicinsku sestru, tehničara, bilo št njegovatelje, čak i čistače, čistačice, domare. Dakle, posla koliko hoćeš, plaće nemjerljivo bolje nego ovdje. Kako, dakle, da. taj kadar nama svakako odlazi. I zbog toga je jako važno, po mom mišljenju, da se ova stvar riješi pa da bar nešto uspijemo zadržati jer kako god vi napravite sporazum sa vladom to će opet bit nemjerljivo loši rezultati uh, uvjeti rada nego bilo gdje vani bilo gdje zapadno čak i u Hrvatskoj kamoli kamo li dalje na zapada se. Tako je, vi ste to sami sad ono je dobro rekli, ali upravo zato je zato i cilj sindikata, kažem, ne samo povećanje plaće, što ajmo reći prioritet, ali isto tako borba da vi na poslu zaista je normalno, da se vi ne morate biti u Grču, a, kako ćete danas provest dan, će li neko vrš mobbing na vama, ko će vam Pa vidite, to je jednostavno zavsi koji ste ovdje, vrše se više struktura i tako sad ni ne mora biti direktno iz viših, ali imate svoji ih i tako dalje i tako dalje. to je, ovo mi zaista mogli otvoriti jednu drugu, ajmo reći, emisiju gdje bi zaista mogli puno raspraviti, ali evo samo sam sam htio iznijeti taj problem se zaista vrši i, evo, i, i ljudi zaista a, i ako imate plaću, a, teško vam je rad u takvim uvjetima, ljudi to čak i psihički slabo podnose, odražava se na njihovo zdravlje pa i jednostavno vi to gledate i vi se zaista onda borite ujedno i za to i mislim da zaista evo i tu smo napravili ne jedan korak nego zaista mislim da se kolega Dalbor slaže par koraka uh, unaprijed što do sada nikad nije bilo i zato su ljudi prepoznali da zaista radimo u njihovom cilju da se zaista borimo za njih I, i, zbog toga imamo zaista veliku podršku naših zdravstvenih radnika. Vidite, nama nije problem izvjesta ako treba i tisuću dvije zdravstvenih radnik izvjeće svi. A ne nego je problem što nas se ograniči, jer naravno sad ono 20 ljudi pa tako dalje. Ali evo, zaista velika potpora, evo i zaista se zahvalio svim zaista našim članovima Oni su na, oni kažu nam vi ste naši heroji, mi kažemo ne, vi ste naši heroji. Da, mislim, vas dvojica tako. kao vas dvojica na kraju dana ono nebitni ste, je li? Tako, ne radite, tako. ne radite za, mislim, radite na kraju dana i za sebe i vas to kači, ali mislim da je cilj poanta čitave ove priče su građani. Dakle, ono što mi želimo, što ja želim, kad dođem u tu dom zdravlja, bolnicu, ne samo ja, da tu imam kvalitetnu uslugu a vjerovatno neću imati kvalitetnu uslugu ako su medicinske sestre potplaćene. Ako su tehničari potplaćeni, ako fali materijala s kojim se treba raditi u bolnici. Dakle, nije to samo ni oko, oko plaća, ja mislim da je to pitanje općenitih uvjeta rada i ne samo u zdravstvenom sektoru, nego posvuda. Znači, posvuda u Bosni i Hercegovini treba poboljšati uvjete rada. Dalbore. Ono, ono što ja mogu reći, znači ovo je ta borba i za plaće, znači i za plaće za dostojanstven život, znači zdravstvenog radnika gdje bi on sa zadovoljstvom upravo, to sam naglasio, došao na svoje radne mjesto i onih 8 sati, znači profesionalno obavio svoj posao, a također i borba ujedno, naša, znači pokušaj da zaustavimo enorman odljep znači naše kadra u SSB barem da zadržimo na minimum znači minimuma koji možemo u ovakvoj situaciji znači i ekonomskoj i socijalnoj i svakoj drugoj da nam što manje barem ljudi ode u inostranstvo znači barem da bude plaća pa da ljudi barem se predomisle, pa da ostane. Da, da imaju barem između čega vagati. Tako, da izvagaju i da, da ih što više ostane, jer uh, jednostavno budućnost zdravstvenog sistema na ovim prostorima je u pitanju i to svak jako dobro zna. Što mislim da je posebno dolazi ovaj do izražaja upravo u, ovoj, u pandemijsko ovo vrijeme gdje ljudi su masovno osvijestili važnost funkcionalnog zdravstvenog sustava i ja bih čak rekao da naš zdravstveni sustav nije toliko ni loš koliko je loš politički sustav u kojem mi živimo. Apsolutno, samo, samo još nešto. Znači, vidi se jedna velika slabost kada vi u ovakvim svjetskim pandemijama imate znači, zarazu naši, dosta naših ljudi u jednom trenutku, znači zdravstvenih radnik, tu se vidi da puca sistem propast, jedva se u nekim segmentima. Znači, tu zato trebate uvijek imati rezerve ljudi znači, koji će te dovesti, koji će zamijeniti koji moraju ići u izolaciju, koji moraju ići na bolovanje, tako dalje. Pa je u nekoliko trenutaka i u drugim županijama je ovdje dolazilo znači, do kritičnih trenutaka sa brojem osoblja koje praktički je na izdisaju i umorom i, i, i na izmaku snaga, što naš narod kaže. Znači, u jednom trenutku to spostno naše radice na COVID-19 svi oni koji rade sa COVID bolesnicima Iz tog razloga znači, trebaju svježe snage, znači, iz tog razloga ne smijemo dozvoliti, barem političari i menadžmenti kuća, ne bi smijeli da da im ljudi odlaze. Pasite. Iz tog razloga i ova borba sindikata, znači, može čak prioritet je to i povećanje upravo ove najnižih plaća da nam ljudi ne odlaze, znači da ostanu na ovim prostorima statistički podacu poražavajući koliko ljudi da se... Kolika je ta najniža plaća? Pa evo, znači, jedno, jedno je spremačice, uzmam uvijek nju, jer to je najniža plaća, ona je negdje osnovna plaća oko 450 maraka. Znači, ti ljudi, ako bilo kakav kredit imaju, ja ne znam, reže da mogu platiti, znači, u toku jednog mjeseca kad znamo da je telefon samo ili jedan ovaj, televizijski, znači jedna kompanija, recimo, otprilike 70 maraka je samo da imate televizijsku ovaj, slik, sliku na televiziju u svom stanu je 70 maraka košta, znači mjesečna njena plata, recimo i njegova 450 maraka, imamo oko 400 ovaj, takvih NK radnika, znači to, to je sramota za, i za društvo i za državu, pazite, a rade u zasnovnom sistemu, bore se isto koji svi ostali. Ivica, imate li u ovome štrajku vašem podršku i pak liječnika? pa ja mislim mislim da zaista imamo neke zaista ljeshnika i zaista se priključe pri pro, pri kadajme kad kad imamo prosvjede i djelom podržavaju iako bi ta podrška mogla biti puno veća naročito od sindikata zdravstvenih liječnika, kako se znamo da smo mi u startu potržavali, da smo možda, a, možda što čak i većina liječnika ne zna, da smo jedini, čak jedne županija koju smo potržala u to vrijeme, a, kad nisu imali reprezentativnosti da potpišu kolektivnju ugovor jedini nismo tužili. I sve, mi, mislim da zaista evo, na osnovu toga smo zaista i očekivali, da dobijemo još što veću podršku, ali zaista ne, ne možemo a, radi drugih kolega doktora koji zaista podržavaju, ne možemo a, reći da nemamo naj pa što podršku, ali da činjenica da može podrška biti još puno bolja, to sigurno da da. Dalibore, idemo, idemo pogledati neko rješenje. Dakle, kad bi smo mogli s ovim završiti. Mislim, znam da je to sada šbbkbb pitanje, šta bi bilo kad bi bilo, da je teško dati tu nekakav ono, konkretan odgovor. Ali ipak, temeljem svega ovoga dosada što je se dogodilo, proces je takav kakav jest, ali ipak se nek nekako odvija, makako sporo, teško, ali ipak se nekako odvija. Ovaj, kakva, mislim, predviđanja, ali moram tako nekako postaviti ovaj stvari. Kako je neko tvoje predviđanje, kako će se stvar razvit kad bi smo ovaj mogli okončiti u ovom trenutku je otprilike jedna delikatna situacija znači stoji sve dakle se nikad radi svoj posao vlada nema u ovom trenutku još uvijek sluha da riješi problem znači zdravstvenih radnika da potpiše kolektivni ugovor znači svaki problem i svaki štrajk i svaki potpis kolektivnog ugovora u jednom trenutku mora doći kraj i to je namjerno da će doći do toga da dakle, da će se potpisati kolektivni ugovor pa bilo to sada bilo za 10 dana bilo za mjesec dana Pritisci su i na strani sindikata i na strani vlade i poslodavca jasno je svakome da veliki problem znači trpe naše pacijenti, naši građani. Ovaj do sada vlada nije čini mi se do sada imala težih posljedica, posljedno resorni ministar zdravstva i, i premijer, iako su isključivi znači, krivci za kolaps zdravstvenog sistema u ovom trenutku. Dakle, po meni treba i ovaj i građani ovog grada i Španije izvršiti dodatni pritisak znači na ovaj vladu resornog ministra znači i na premijera čije smo mi ostavke davno zatražili da se ovo riješi prosto iz razloga jer zaista su svi argumenti na strani sindikata moje predviđanje znači da u jednom trenutku mora, mora će doći, znači da do potpisa to je neminovno, zakon tako nalaže, međutim kada će se to desiti, čini se kada se stekne, to sam više puta naglasao, kada se steknu uslovi da se ili kad se donese jedna politička odluka na najvećem nivou, ma što to znači u ovom trenutku, da se završi znači, kolektivni ugor za zdravstvene radnike. Znači, još jednom pozivamo u ovom trenutku, znači, sve one od koji zavisi to, ta politička odluka, da što prije je istu da nesu, znači, i da se ovo završi, znači, u, u cilj da se e, zadovoljstva izrastnih radnika, a po najviše, znači, radi našeg naroda, radi pacijenata, znači, da bi dobili svoju izrastnu uslugu, ono što im pripada i njima po zakonu. I sve isto pitanje. Pa mi to sutra možemo riješiti i ono što bi još spomenuo ministra Falačića kao, a jedno ključnog čovjeka ministra financija koji u trenutku može pozvati znači i ministra zdravstva i svoj pregovarački tim je su ipak ministar zdravstva i on dvije glavne odgovorne. Svi ostali su, možda ćete me povučno ali svi sporedni u tom pregovaračkom timu. Dobro, u ovoj znači, stvari, tako, da. Tako u stvari, da, znači oni mogu pozvati, doslovno samo nas dvojicu. možemo da umije otići sutra, znači on samo napraviti izračun, izračun ima, mi smo ga osvojili kako, kako se pravi, on se složio, znači to je čak i njihov prijedlog bio, i sutra nas mogu uzomiti i da mi to završimo napokon na obostrano zadovoljstvo. I to je vrlo jednostavno. Ali evo mi i dalje čekamo i pozivamo ih iznova Mi njih opet pozivamo nako iskreno da nas pozovu što prija, ako ništa radi ovih heroja o bijelom u covid -u, radi naših zrastnih radnika. Znači, ne treba ovo niko svaćati osobno. Znači, ovo je isto ako što je kolega Dalbo rekao, posao i oni mogu, ukoliko žele, evo sad ih i mi ovde pozivamo, ako mogu, ako preko ove misije, da nas već u idućoj tjednoj zovnu da odemo, da potpišemo kolektivni ugovor, pa ne samo radi naših članova nego i radi uh, pučanstva našega, znači svi onih ljudi koji trpe radi štrajka, koji trpe radi svega ovoga, a kojima je možda i uskraćena dijelom zrestna zašta, da jednostavno dođu, bar radi njih, nek uzmu te ljude u obzir i da nas pozovu da potpišemo kolektivni ugor. Ono što je jako bitno je što ljudi vide da nije do sindikata, vide da sindikat radi onako kako bi trebalo i zbog toga imamo tolku podršku pa čak i ljudi jer oni vide da radimo ispravno a, kako treba sindikat rad i vide da se borimo oni su dali budžet citiraću pa ste citiraću ministra zdravstva koji kaže rečenicu ono što je njima malo a nije malo vlada im daje pa ste sad ovo dodatnih novih 18 miliona i to možete pročitati to smo im pročitali u i to je izjava znači ministra zdravstva Šta to znači? Mi smo imamo izračun, dali smo koji je čak i manji, i evo, mislim da zaista nakon ovoga nema dalje izgovora, a ukoliko bude, ljudi će to zaista vidjeti, tako da je. Ja samo nadam da neće doći do danjeg zaoštravanja, nadam se da će stvar ipak ići u smjeru nekakve relaksacije, nekakvog približavanja stavova, nadam se isto da nećete biti prisiljeni prosvjedovati, da ponovno i masovno, mislim da nikome to nije u interesu. Gospodo, hvala vam lijepo na gostovanju u podcastu Bura. Hvala, hvala vam, vam zaista na pozivu. Bilo nam je jako dobro. Hvala vam. Hvala vam što ste bili s nama. Ne zaboravite se pretplatiti na YouTube kanal podcasta Bura. Vidimo se uskoro.